Udruženie sportskih ribolovaca Smuđ Gibarac organizuje Vidovdanski kup Smuđ Gibarac 2021. godine, međuopštinsko takmičenje u pecanju ribe na plovak. Takmičenje će se održati 27.6.2021. godine, nedelja, na reci Bosut u Moroviću, to jest na pisti kod Jamenačkog mosta. Takmičenje je ekipno s početkom u 9 časova. Na takmičenju se predviđa da će biti oko 20 ekipa iz raznih gradova, sela, koja imaju registrovana ribolovačka udruženja. Posle takmičenje traje od 9 do 12 časova, posle dolazi do merenja ulova, kad se izvaže, znači, ulovljena količina ribe, prelazi se dodela nagrada, to jest dodela nagrada najuspešnijima sa takmičenja će biti izvršena u Domu kulture u Gibarcu, ulica Karađorđeva broj 2, i zajednički svečani ručak za goste, članove udruženja, sponzore, počeće u 14 časova.